Da bi naš poljoprivrednik stvario kredit za nabavku mehanizacije i pokretanje proizvodnje, on mora svu svoju imovinu da da pod hipoteku. Time on sebe i svoju porodicu dovodi u dužničko ropstvo. Mi ćemo formirati fond za unapređenje poljoprivrede. Opština će garantovati za poljoprivrednika kako ne bi bio prezadužen. Mi znamo kako to treba uraditi.